Ovog jutra donosimo jednu zanimljivu priču, a riječ je o najčešćim vrstama biznisa koji pokreću Prijedorčani. Veliki parafiskalni nameti uzrok su sve češće gašenja privatnog biznisa. Pa šta, u šta je isplativo uložiti? Trgovina i ugostiteljstvo donedavno su bile najpopularnije oblasti u kojima je pokretan biznis. Međutim, pošto je ugostiteljskih objekata mnogo, a zbog otvaranja velikih trgovačkih lanaca ni trgovina više nije naročito isplativa, Prijedorčani se odlučuju za biznis u drugim privrednim segmentima. Stan na dan, samouslužne autopraonice, kućne radinosti i drugi poslovi bez ulaganja velikog početnog kapitala, sve su češći načini zarade. Prilog Ivane Pekarić. U nedostatku radne snage ljudi na razne načine pokušavaju pokrenuti privatni biznis. U područnoj zanatsko-preduzetničkoj komori u Prijedoru kažu da dolazi do smanjenja potreba u oblasti ugostiteljskog i trgovačkog preduzetništva, a razlog tome je pojava sve većeg broja trgovačkih lanaca. Ipak postoje novi vidovi biznisa, objašnjava predsjednik Upravnog odbora područne zanatsko-preduzetničke komore Prijedor, Ranko Zgodić. Pošto su naši kapaciteti turistički dosta maleni i smještajni, evidentno je da se u zadnje vrijeme dosta pojačava broj ljudi koji izdaju stan na dan, i to je regulisano zakonom putem turističke organizacije i turističkih agencija, i tu se uključuju i seoska gazdinstva i ljudi koji imaju stanove pa ih na taj način eksploatišu. Bez jakog lokalnog preduzetništva nema ni uspješne nacionalne privrede, a najveće probleme predstavlja siva zona preduzetništva, tvrdi Zgodić. Ljudi koji su počeli raditi i registrovali se osjećaju da im je to velik napor i u financijskom smislu, onda jednostavno računajući da neće moći izdržati, zatvore svoje radnje, odjave i odlaze u sivu zonu. To je generalno jedan od najvećih problema trenutno, pošto mi računamo da u sivoj zoni na našoj lokalnoj zajednici ima oko 30% preduzetnika. Na području Prijedorske regije registrovano je preko 2000 privrednika. U Prijedoru je registrovano oko 400 zanatskih, 350 trgovačkih i oko 300 ugostiteljskih radnji. Područna zanatsko-preduzetnička komora u proteklom periodu kroz mnoge projekte aktivno radi na promociji i afirmaciji preduzetništva na lokalnom nivou.